Poštovani slušaoci, želimo vam dobro jutro. Danas je 13. novembar, dan oslobođenja Cetinja. Prijestonica Cetinje, grad bogate istorije, tradicije i kulture, kroz vjekove je bila i ostala simbol crnogorske državnosti, identiteta i duhovnosti. Danas ne samo da čuva svoje nasljeđe, već odlučno korača ka budućnosti, razvijajući se i mijenjajući u skladu sa savremenim potrebama svojih građana. Kroz zajednički rad lokalne uprave, preduzeća, ustanova, državnih institucija, privrede i građana, Cetinje je postalo grad novih mogućnosti, grad obnovljenih ulica, poboljšane infrastrukture, unaprijeđene turističke i kulturne ponude, ali i grad koji sve više ulaže u obrazovanje, sport i mlade. Ovo je priča o rezultatima, ali i o viziji savremenog Cetinja koje čvrsto stoji na temeljima svoje slavne prošlosti i sa ponosom gradi budućnost dostojnu prijestonice Crne Gore. U protekloj godini nastavljena je realizacija jednog od najznačajnijih infrastrukturnih projekata za grad, izgradnja nove i rekonstrukcija postojeće vodovodne mreže. Ovaj ambiciozni poduhvat ima za cilj da trajno unaprijedi sistem vodosnabdijevanja i obezbijedi stabilno, kvalitetno i kontinuirano snabdijevanje vodom za sve građane. Projekat obuhvata izgradnju primarne i sekundarne vodovodne mreže, pumpnih postrojenja, solarne elektrane, kao i pratećih vodovodnih objekata na cijelom gradskom području, čime će se značajno poboljšati funkcionalnost sistema i smanjiti gubici na mreži. Realizacija projekta sprovodi se u 6 faza, a trenutno su u toku radovi na 3. fazi u naselju Bajice i na kružnom putu kroz Donje selo. Ukupna procijenjena vrijednost projekta je 21,6 miliona eura, od čega je 12,6 miliona obezbijeđeno kroz nepovratna sredstva i kreditni aranžman sa Europskom investicionom bankom, dok se ostatak finansira iz kapitalnog budžeta prijestonice i obavezujućeg kreditnog zaduženja u iznosu od 4 miliona eura. Nastavljena je realizacija projekta rekonstrukcije dijela Vučedolske ulice, kanalisanje i odvođenje poplavnih, atmosferskih i fekalnih voda od glavnog ponora do tunela Belveder, čime se rješava višedecenijski problem Cetinja. Svi ovi radovi neophodni su kako bi se stvorili uslovi za trajno rješenje plavljenja Donjeg polja i izmještanje svih otpadnih voda iz grada. Nakon godina čekanja završena je izgradnja fudbalskog stadiona na Cetinju, čime su sportski klubovi iz grada, kao i reprezentativne selekcije Crne Gore, konačno dobili funkcionalan i moderan sportski objekat koji ispunjava sve standarde za takmičenja nacionalnog i međunarodnog nivoa. Stvoreni su uslovi za početak izgradnje hotela Lokanda, parking garaže i parterno uređenje trga umjetnika. Nakon završetka projektne dokumentacije, tokom naredne godine planiran je početak izgradnje hotela. U cilju obnove najznačajnijih zelenih prostora u gradu, do kraja godine ćemo raspisati tender za uređenje parka 13. jul i nakon sprovedenih tenderskih procedura očekujemo da će radovi početi u prvoj polovini naredne godine, kada ćemo sprovesti i tenderske postupke za izbor izvođača radova i nadzornog organa za uređenje Njegoševog parka. U saradnji sa Ministarstvom javnih radova raspisan je tender za projektovanje i izgradnju žičare od Kuka do Ivanovih Korita i Cetinja. Prijestonica je prethodno realizovala sve preuzete obaveze, izradila analizu opravdanosti, cost-benefit analizu, detaljnu studiju predjela sa procjenom vizualnog uticaja, pripremila projektni zadatak i idejno rješenje. Realizacijom ovog projekta Cetinje će značajno unaprijediti turističku ponudu Lovćena i grada u cjelini, povezati prirodne i kulturne atrakcije te doprinijeti otvaranju novih radnih mjesta. Završena je izgradnja privremenog smještaja za napuštene kućne ljubimce, što predstavlja važan korak ka sistemskom i humanom rješavanju problema napuštenih životinja na području grada. Ovaj objekat omogućava kvalitetno i efikasno zbrinjavanje napuštenih životinja uz poštovanje svih standarda.
Prihvatilište će služiti ne samo za privremeno zbrinjavanje, već i za promovisanje udomljavanja, edukaciju građana i podizanje svijesti o odgovornom vlasništvu nad životinjama. U okviru aktivnosti na poboljšanju gradske infrastrukture rekonstruisana je ulica Pavla Rovinskog. Paralelno sa tim, u naselju 4. jul izgrađen je novi parking prostor, rekonstruisan postojeći kao i pristupna saobraćajnica. Izvedeni su i radovi na saobraćajnicama u Donjem kraju, Bajicama, Humcima, Donjem polju, staza na Novom groblju, kao i dio prilaznog puta do privremenog smještaja za napuštene kućne ljubimce. Nastavljajući aktivnosti na unapređenju infrastrukture u ruralnom području, i ove godine sprovedeni su radovi na sanaciji i asfaltiranju seoskih puteva. U Katunskoj i Riječkoj nahiji rekonstruisano je oko 16 km putne infrastrukture u proteklih 12 mjeseci. U saradnji sa Upravom za saobraćaj završena je prva faza izgradnje magistralnog puta Cetinje-Nikšić, dionica Cetinje-Čevo, a najkasnije na proljeće počinje rekonstrukcija puta Ulići-Rijeka Crnojevića i izgradnja modernog magistralnog puta. U toku su radovi na uređenju pješačke staze prema Orlovom kršu, čime se dodatno valorizuje ovaj značajan prirodni i istorijski lokalitet, jedan od simbola našeg grada. Radovi se sprovode u skladu sa konzervatorskim uslovima, a staza je očišćena od rastinja, obnovljene su podzide i izgrađeni drenažni kanali. Paralelno sa tim, završeni su radovi na adaptaciji ljetnje pozornice, kao i uređenju staze od Cetinskog manastira do pozornice, gdje je postavljena i nova javna rasvjeta. U okviru aktivnosti na poboljšanju uslova za sport i rekreaciju završeni su radovi na izgradnji igrališta i sportskih terena u naseljima 4. jul i Gipos, a uskoro će biti završeno i igralište pored poligona malih sportova. I u ovoj godini prijestonica je izdvojila rekordna sredstva za sportske organizacije, što predstavlja značajan korak u daljem razvoju sportskih kolektiva, podršci mladim talentima i unapređenju sportske infrastrukture. Uspješno je realizovan program sufinansiranja adaptacije stambenih i stambeno-poslovnih zgrada na teritoriji grada, putem kojeg je do sada adaptirano više od 10 stambenih objekata na različitim lokacijama u prijestonici. Ovaj projekat dio je kontinuiranih napora gradske uprave da kroz saradnju sa etažnim vlasnicima doprinese uređenju stambenih zgrada i ljepšem izgledu grada. U saradnji sa Ministarstvom prosvjete, nauke i inovacija uspješno su završeni radovi na rekonstrukciji škola i vrtića, čime su poboljšani uslovi za obrazovanje i boravak djece. Renovirani su objekti osnovne škole Lovćinski partizanski odred, srednje stručne škole, gimnazije i vrtića Zagorka Ivanović. Tenderska procedura za izgradnju nove sale za potrebe osnovne škole Lovćinski partizanski odred je u završnoj fazi, te se uskoro očekuje i početak radova na objektu koji će značajno unaprijediti uslove za sportske i druge aktivnosti učenika. Nastavili smo i sa sprovođenjem demografskih i socijalnih politika koje su postale primjer najbolje prakse u Crnoj Gori i regionu, poput programa besplatnog vrtića, programa podrške za medicinski potpomognutu oplodnju, besplatnog prevoza za penzionere, ali i subvencijama za poljoprivredu i preduzetništvo. U saradnji sa organizacijom Crvenog krsta prijestonice obezbijedili smo besplatan prevoz za građanke koje se posredstvom Doma zdravlja Cetinje upućuju na skrining mamografiju u Klinički centar Crne Gore. Pored navedenog, uveden je i novi socijalni servis Kuća zdravlja, čiji je osnovni cilj pružanje integrisane psihološke, sociološke i razvojne pomoći građanima. Servis je nedavno počeo sa radom sa namjerom da doprinese unapređenju mentalnog zdravlja, podstakne socijalnu inkluziju i obezbijedi pravilan psihofizički razvoj svih generacija. Nastavili smo sa projektom rekonstrukcije objekta dječje bolnice u okviru kompleksa opšte bolnice Danilo I na Cetinju. U saradnji sa Ministarstvom zdravlja u toku je izrada glavnog projekta, čime se stvaraju uslovi za raspisivanje tendera i početak izgradnje objekta.
U cilju poboljšanja uslova rada gradskih preduzeća i efikasnosti njihovog djelovanja, nabavljena su nova vozila za službu zaštite i spašavanja i komunalno preduzeće. Ova vozila značajno će doprinijeti bržem i kvalitetnijem obavljanju poslova, što direktno utiče na bezbjednost i kvalitet života građana. Poslovna politika koju je gradska uprava prijestonice Cetinje sprovela u prethodne 3 godine, zajedno sa stimulativnim mjerama za razvoj privrede i privlačenje novih investicija, već daje vidljive rezultate. Na prostoru kompleksa nekadašnjeg Oboda i Košute otvoreno je oko 100 novih radnih mjesta, dok se uskoro očekuju i dodatna zaposlenja. Ono što karakteriše ovu lokalnu upravu je odgovorno upravljanje javnim financijama. Planirali smo i ostvarili rekordni budžet od 14 miliona i 440 hiljada eura, koji je, osim snažne razvojne, imao pažljivo i sa posebnim senzibilitetom kreiranu socijalnu komponentu. Ostvarenje kapitalnog budžeta je već u ovom trenutku na 85% realizacije, što potvrđuje odgovoran i efikasan rad gradske uprave, preduzeća i ustanova. Gradsku upravu u prethodnom periodu karakterisala je i posvećenost na polju kulture, kao i napori usmjereni ka stvaranju bogatog kulturnog života prijestonice. Među brojnim aktivnostima i projektima koji su realizovani izdvajamo monografiju Istorija crnogorske kulture, koju je prijestonica Cetinje izdala u saradnji sa Fakultetom za crnogorski jezik i književnost i Centrom za kulturu prijestonice Cetinje. Ponosni na svoje nasljeđe i kulturno-istorijski značaj, posljednjih godina otvorili smo nova poglavlja kroz razvoj manifestacionog turizma i postali nezaobilazna adresa kada je riječ o kulturno-zabavnom programu i dobrom provodu. Kroz pažljivo osmišljene programe i bogat kalendar dešavanja u okviru novogodišnje priče i ljeta u prijestonici, naš grad je bio domaćin brojnih radionica, koncerata, kulturnih i zabavnih događaja koji su privukli hiljade posjetilaca. Na ovaj način Cetinje se, pored svoje uloge čuvara istorije i tradicije, sve snažnije afirmiše kao prepoznatljiva praznična destinacija i centar dobrog provoda koji donosi novu dinamiku, obogaćuje turističku ponudu, ali i daje snažan podsticaj razvoju lokalne privrede. Vodeći se pozitivnim reakcijama naših sugrađanki i sugrađana i svim rezultatima koji su iza nas, nastavljamo da stvaramo nove vrijednosti i još snažnije i odlučnije radimo za Cetinje.